da se djela u islamu vrednuju po završnicama. Šta to znači? Djela se u islamu vrednuju po završnicama to što neko možda već klanja 10 godina. To je svakako dobro. I to je za svaki pohvali. I neko klanja i 15 godina i pridržaje se islama. Ali to nikako ne znači da je neko, hajde da kažemo, dobio ključ za džennet i da on, hajde da kažemo, jednostavno riješuje sve svoje probleme. Braću moja draga, Allahu poslanik nam je izrekao jedan hadis koji uljeva u srce vjernika strah. S druge strane nadu. I to i jest menheđ ispravan i pravi put da čovjek u životu živi između straha od Allaha i njegove kazni. S druge strane, da se nada Allahovoj milosti i njegovoj nagradi. Vjerodostojno hadisu je došlo da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao: doista će biti čovjek koji će raditi djela stanovnika dženneta sve dok između njega i dženneta ne bude koliko je podlaktica. Evo od ovda do ovdje. Toliko mu dosta ostalo do dženneta. Znači još jedan korak. Kaže fe yesbiqu alayhi alkitab. Pa će ga preteći knjiga. Preteće ga odredba. A on ima slobodnu volju. Posustat će na tom putu, kaže, pa će početi raditi djela stanovnika džehennema, pa će završiti u džehennemu. To je strah. Imamo nadu. Gdje kaže Allahu poslanik, a bit će ljudi koji će, kaže, raditi djela stanovnika džehennema. Ovdje se misli stanovnika džehennema, kao i tamo djela stanovnika džehennema, po onome što ljudi vidi. Kaže, sve dok između njega i džehennema ne bude koliko je podlatica. Još samo jedan korak i u džehennem. Kaže, pa će ga preteći knjiga. Pa će početi raditi djela stanovnika dženneta, pa će završiti u džennetu. Znači, braću moja draga, ono, hajde da kažem u žargonu, nema ufuranosti. Ako si na istini, zahvaljuj Allahu i moli Allaha da te učvrsti, a ne da ti sad hodaš kao paun, kao fora, ja sam neki stari brat. Nima stari brat, novi brat. Stari brat ima svoje mjesto, kao što su ashabi imali, prvi koji su primili islam, imali su odliku nad onima koji su primili islam na kraju. Na kraju života Allahog poslanika, ali generalno svi ashabi imaju odliku. Isto tako i ovo, braću moja draga. To što neko klanja 10 godina, ne znači da je kupio kartu za džennet. Ne znači da je on pokupio pamet cijelog svijeta. Svakako treba poštovati. Svačiji trud treba poštovati. Nije isti insan koji jučer pošao klanjati čovjek koji već 10 godina klanja, posti, čuva svoj iman, oženjen, neprestano u aktivnostima, prisustvuje dersovima, radi za islam. Normalno da nisu isti. Ali nikako ne znači da je jedan u džennetu, jedan u džehennemu. Znači, to je, braćo moja draga, ispravan menheđ, ispravan pravac u životu, da se čovjek boji Allaha, da se boji lošeg završetka. Poslanik je bio poslanik, pa je najčešće dovio: o ti koji prevrćeš srca ljudi, učvrsti moje srce na putu istini. Pazite, poslanik. Nije bilo žena tada, kao što danas ima, nije bilo interneta, nije bilo grijeha, nije bilo mnogo toga što danas imamo. I opet se bojio poslanik za sebe. Znači, rješenje, braću moja draga, da čovjek spozna istinu, da spozna svojstva nositelja istine i da se trudi da ostane na tom putu. To je rješenje.